Poštani gledalci, dobro večer. U večerovašnjoj emisiji ću vam predstaviti e, jednog čovjeka iz domena politike koji, eto, igrom slučaja nikad nije bio na, kod nas ovde u našem studiju. To na jedan određeni način govori, rekao bih, o svežini neke političke scene, ako mogu tako da kažem. Ipak, ova politička opcija nije tako davno nastala, ali moram priznati e, da sam iznenađen prvim gostovanjem s obzirom da, kao što znate, nema političara na ovim prostorima ili je veoma malo kao moj večerašnji gost koji ovde nije bio sa mnom u studiju. Radi se o političkoj grupaciji koja ima jedan, ajde da kažemo, zdravi naziv, zdrava Srbija. A moj gost je Milan Samatović, dobrodošli. A, bolje vas našao i dobro večer i hvala vam na pozivu. Evo kad kažemo zdrava Srbija, moram priznati ja sam malo iščašenog, malo <laughs> ja to odmah pomislim da vi malo aludirate da Srbija, je ipak malo nagnula na jednu stranu. Nije toliko zdrava da je trebao zdravljenje pre nego što ćemo da pričamo o nekoj zdravoj Srbiji ili nekim vremenima koje će uskoro biti zdrava, jer makoliko se trudili uvek može bolje. Pa sam naziv političke partije je odredio i program i kako ste sami rekli da a, Srbija danas nije u dobrom stanju i treba puno a, volje, energije, truda, rada, da se to stanje popravi u svim sverama. Svedoci smo da u bilo koju sveru da zagrebete, da pogledate, da ima puno problema i da Srbija ne ide u dobrom pravcu. U zadnjih 20 godina od demokratskih promjena čekali smo da se nešto dobro desi, da se pozitivno desi. Jeste da je u vreme svake vlade i bilo nekih pozitivnih pomaka ali ono što a, jednu državu a, strateški vodi u dobrom pravcu, mi nikada, čini mi se kroz istoriju, nismo znali a, da iskoristimo i sve te a, naše velike pobede mi smo nekad u miru pretvorili u poraze i zato Zdrava Srbija i postoji. Ha, dobro, šta treba prvo da ozdravi? Šta vi mi mislite šta treba prvo da ozdravi? Da li treba da ozdravi pojedinac? Da li treba da ozdravi rekao bih politička struktura ili, ajde da tako kažem i čitav sistem, ili da ozdravimo ekonomski, pa šta nam je najpreče? Pa svaka ozbiljna država stoji na četiri stuba, to su vera, nacija, kultura i tradicija. I bilo šta od toga ako izmaknete, taj objekat neće da stoji na stabilno, uvek će da ima probleme. A meni se čini da su da sva četiri ova stuba razljuljana i da naš objekat i naša kuća se ozbiljno ljulja i zato mi u svom programu težište stavljamo na ozdravljenje naroda jer svaku državu čine ta tri atributa. Čine na prvom mestu narod, teritorija i institucije. Ako narod nije zdrav, ako imamo realno probleme, a moramo se složiti svi, a vi, a, ako, ni, ako ste ekonomski zavisni, postavlja se pitanje da li smo mi mentalno zdravi. Da li je čovek, ako je ekonomski zavisi od nekoga, ako je ugrožena ekonomija ili egzistencija ili standard ili porodica, postavlja se pitanje koliko smo mi zdravi a, kao nacija. Ako se otuđimo od svoje vere A, to je nama nešto što je rođenjem, nama određeno, znači mi smo rođeni na Balkan, bar ja kažem za sebe, rođen sam ovde u Čajetini, u a, neposrednom komšiluku na Zlatiboru i ja sam pravoslavac, ne mogu pobeći od toga, ne mogu pobeći od svojih roditelja i mesta gde sam rođen. Znači to su neke tri stvari. A, kojeg se mi nikada ne možemo odreći, pa ma koliko se trudili da negiramo možda, da kažemo ako sam skoro otišao sa Zlatibora u Beograda, kažem i ja sam iz Beograda, nama nisam, ja sam iz Čajetine sa Zlatibora i to je to, ili neko ko je rođen ovde u Valjevu, tako da a, a, isto... Ako nam je a, po pitanju vere, a, čini mi se da, da smo malo i tu negde zastranili, vidi se šta se dešava i u Crnoj Gori, šta se dešava Republici Srpskoj Makedoniji, da je pravoslavna vera negde ugrožena i mi moramo to da, da branimo, da se držimo toga. Znači, nacionalni interes i ja sam isto, kažem, ako sam rođen ovde u ovim prostorima, srbim sam, sam. Zašto? Da se stidim toga i da kažem, da sam srbin, rođen u Srbiji to da kažem da nisam šovinista i da nisam fašista. Znači, ako kažem, i ako bilo ko iz bilo koje države potencira na svojoj svojo nacionalnoj pripadnosti ili verskoj, šta je to nama, Srbima, sad smeta da mi otvrno kažemo da smo to što jesmo. Ali pa ja da, da ne zadiremo pa u Ja mislim drugu. da, fajde, pa ja pa ja, kaže Srbija, ne smeta. Ja mislim da možda malo više i glorifikujemo sebe upravo u ovaj, ovim pitanjima. A opet, kad dodiramo tlo ekonomije i kada se okrenemo ka zapadu, nekako onda shvatimo da bi i mi istočali tamo na neki njihov poligon i odigrali neku njihovu utakmicu, a za našu decu već da ne govorim, njima je gotovo postao uzor da napuste Srbiju i da odu u neke bogate zemlje i da rade za neke bogate pare. Ne mareći mnogo upravo o ovome što ste vi do sad govorili eh, taj trend bojim se da je uzeo maha i da je veliki problem to zaustaviti. Pa da, nije, evo mi smo najbolji primjer. Opština Čajetina, jedna mala opština sa nepunih 15.000 stanovnika je pokazala a, kako može da se menja svest i kako može i u maloj sredini da bude uspešan čovek i da radi ono a, što voli i ono što su mu preci ostavili i ono što možete da radite, a ne da se upinjemo sad mi da pričamo o nekom IT sektoru ili bilo kakvim a, tim a, novim a, tehnologijama gde mi dovoljno nismo spremni, mi na što se oslanjamo praktično u svom programu i programu naše partije Zdrave Srbije i programu opštine Čajetina jeste ono što su radili naši preci jeste poljoprivreda i turizam. To su dve grane koje će obeležiti ovaj naredni vek, to je sigurno onaj ko bude imao hranu, ko bude imao vodu, ko bude sačuvao tu svoju teritoriju, on će odneti pobedu, a mislim da Srbija je prebogata zemlja. Samo mi te a, svoje resurse treba da stavimo u funkciju, znači od poljoprivrede, od turizma, od prirodnih tih resursa, bogastava i to treba da čuvamo za sebe. Ali malo pre sam propustio da kažem i ovaj treći segment, jesu institucije. Institucije su veoma bitne i važne. Ako za posebnu institucije nespremni političari, a danas ih znači ima koliko hoćete. Pa neuki, nespremni, a, ne znaju, jer a, danas često puta čujemo, a, kaže, on je napravio, da li ja kao predsjednik, da li neki ministar, da li, pa kaže, nije kriv, nije znao. Naravno da je kriv zato što nije znao. Jer nas na ove pozicije niko nije bičem terao, nego smo sami prihvatili. Svaki kandidat za poslanika, odbornika, predsjednika, opštine, znači bilo koga, je dobrovoljno prihvatio. I mi ne smemo da kažemo da nismo znali. Mi to moramo da znamo. Da, da ne pričamo ovu drugu stranu. Staćemo, još, kad, ne. Još ako je staćemo da, kad ne. Ali zamislite kad još kažete da je neko korumpiran. Pa to je katastrofa, znači da političar još bude, M ne zna, M je korumpiran. Pa čekajte, Zato... kad uđe kao, pa logična je stvar, a uđe u politiku, a ne zna mnogo toga, zašto je ušao? Pa da dobije. Nije ušao valjda da napravi nešto, da pokaže znanje, pa kako će mm. čovjek koji ne zna da pokaže znanje? Znate, budak a, je budak i gotovo. Ali, <laughs> pa ne možete ga promeniti. I budak može bude koristan samo intereso, ako je budak. Ali ima interesu i on hoće da proživi. A dobro, šalimo se, ali, <laughs> ali budak može da bude šali. koristan ako ima ko da ga drži a ja u ruci. Ja eh, kažem znači, do određene to, granice. Da, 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 pa tako je. Ali a, vidite, a, velika uloga je medija. Vaša uloga je a, veoma značajna i bitna a, da vi a, razbijete to famu Onama, Ja nikad se nisam a, ljutio na novinare. Novinar ima pravo da postavi bilo kako pitanje. Da li ću ja da se snađem ili zna, da znam, odgovorim. I mene imate pravo da pitate sve dok je u domenu pristojnosti. Da, ali došli smo u jedan segment, a morate se sa tim složiti, da nas ne uki ocenju. I šta ćemo onda da radimo? Sad on procenuje da li sam ja imam novca, nemam novca, da li imam da radim dobro, ne radim dobro, a on veselnik ne zna ništa. Pa što da radi? Lek, za to su izbori i zdrava Srbija. <laughs> da, znate... da li je to lek? Da vam se to ne čini ovako na Zlatiboru, ste malo ovaj, na većoj nadmorskoj visini, da se to ovako sa visine ne izgleda pa mnogo je... lakše. Ne, ne, bolje se sa visine vidi. A vidimo. mali se Bez... da je dole tmuša, da vi ne... ne vidite je dobro. Ne, da je gore bolje... kod vas vedrije možda. Ne, bolje se vidi sa visine i bistrije. Mi, mi je razmišljamo, ja, ma, evo, ne, da sad A, možda preterano ne hvalim ove ljude gorštake, znači mi smo rođeni na planini i samim a, načinom života a, smo a, prinuđeni da jedni druge poštojemo i da se međusobno pomažemo. Jer vi ako živite na 1400 ili 1000 metara, a, vi ne možete sami ništa. Vi morate a, da pomognete jedan drugom, bez obzira koliko god da budem bogat. Ja mogu da vozim a, neku mašinu, besnu, jaku, džipa nekog, ali kad je veliki sneg, ako stane ta mašina negde u nekoj ne dođi, a tre, potrebno je da mi samo pogurate možda jedan kilogram da malo a, pripomognete da izađemo iz te vejavice, a ako vam neko ne pomogne, vi možete da umrete, da se smrznete tu. Tako da mi drugačije razmišljamo i razlog zašto a, napreduje opština Čajetina jeste upravo taj. Ako dođe neko na vlast ko voli svoju opštinu i ko poštuje svoje građane, mislim da je tu uspeh zagarantovano. A mi nemamo pravo da se komotno ponašamo jer sigurno a, naši zlatiborci neće da oproste i neće a, komotno da se ponašaju jer znaju a, da neko ko je dobio njihovo poverenje ne sme da ga prokocka ili a, ne može se to poverenje kupiti. Ja ovdje malo čujem, ovdje se priča o divčivarama koje bi trebalo da budu, ajde, ne kažem Zlatibor, nego nešto ipak što bi trebalo da bude nalik na Zlatibor, bar u tom ekonomskom smislu, a daleko je naravno još od toga, ovaj, da je ipak mnogo lakše vama nego njima i da imate jednu poziciju koja je zaista ugodna i dobra iz prostog razloga što, ajde da kažemo, godinama je taj Zlatibor razvijan, godinama je u Zlatibor na neki način ulagano i on je došao na pijadestal u jednom trenutku da se pretvorio, moram priznati, jedan bogat i veliki grad u kom ima mnogo novca, da ima mnogo ljudi sa strane gdje se ubiraju veliki prihodi i da vi možda ne možete da osjetite kako je sad recimo Osačin gdje nema ništa. Pa, neću se složiti sa vama... Hajde da ne, vidimo ne, zašto, ne, ja sam pa vas neću, upravo zato pitao. Ne, neću se složiti, ma, zato što mi nismo nikad bili politički miljenici, o, ovo nije Zlatibor i opština Čajetina nije politički projekat, ovde je uložen ogromni privatni kapital, jer mi smo radili A, a, odgovorno i trudili se da razvijemo svoje mesto. Pa evo samo jedno logično pitanje. Zamislite da svi iz Beograda prođu divčibare, iz Novog Sada prođu divčibare i da dođu na Zlatibor. Sada je to razlika u konfiguraciji terena, u prirodnim resursima. Sada vas neko noću, ako nikad niste bili na Zlatiboru i Tari, da vas neko na Divčibarama, da vas ostavi ovdje na Divčibarama, pa rekli bi da ste možda na Zlatiboru po a, konfiguraciji. Ali morate ljude koji odlučuju o tim stvarima a, da ubedite, da se vredi i boriti i da ima potencijala, to je resurs, potencijal. A onda da ne kritikujem a, bilo koga ili a, sadašnju ili e, vašu... Ne ništa, pa vi se bavite politikom. Pa naravno, ali neću Kritikuje to... će i vas. Ne, pa narav... I vas i kritikujem. Pa naravno što? da kritikujem, ali ja neću da budem kao oni. Znači, a, hoću da kažem realno, možda je problem i vidim da je problem a, svih ovih planina ili mesta a, gde, gde ima sukob nadležnosti. Vi ovdje imate dve opštine koje... Uh, pretenduju da, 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 da upravljaju i onda ako ne mogu da se slože gradonačelnici ili predsjednici opština, to je problem isto sa tarvom. Uh, imate možda bi bajna bašta dela bolje je to da razvija i da stavite resurse, Užice kao grad možda na, ne želi. Naravno, možda bi ovdje Kosjerić, jer znam da je jedan deo nekad pripadao Kosjeriću, jedan deo Požega. Jedan jedan deo, deo, nema Požega, nema, ima Mijonice, milion, Kosjerić i Valjevo. Eto, to je Valjevo kao grad koji a ima neke druge prihode. Možda mu ne odgovara da razvija toliko divčibare, a sigurno bi manja opština kao što je Kosjerić i Mijonica, možda bi oni želeli to brže da rade, ali ne možda se postigne taj konsenzus. A tu je potrebno da se izvrši decentralizacija. Ono što je u programu zdrave Srbije jeste upravo ta decentralizacija. Pustite nas a, da mi sami odradimo šta je za nas prioritet i šta je za nas najbolje. A mi ćemo odgovarati, sad će znati tada politič, a, građani, a, koga će da sankcionišu. Jer sada, realno, vi kad gledate, može da kaže gradonačenik Valjeva ili predsjednik opštine Mijonica ili Kosjeris kaže pa mi nismo dobili dovoljno sestava iz Republike. Ovi iz Republike mogu da kažu pa znate šta dole, oni se nisu snašli. Koliko vi dobijate iz Republike? Pa verujte da mi dobijemo 60 miliona dinara kroz, tran kroz transfer sredstva. Evo sad ću da vam kažem. A mi kao mala lokalna samuprava, baš kad je bio predsjednik države na otvaranju gondoli, iskoristio sam priliku da mu to i kažem. Mi 5 miliona opština Čajetina, znači sa 14.000 stanovnika uplati 5 miliona evra PDV-a, da ne računam privredu, da ne računam ostale znači, a, delatnosti, znači poljoprivredu, turizam, hotele, građevinu, koliko a, tu PDV-a ode za Beograd. A nama se vrati samo 60 miliona dinara. A mi kao opština uplatimo 5 miliona dinara, to su investicije koje mi a, investiramo od izgradnje puta... 5 miliona evra. 5 miliona evra. Reksle evra reksle dinara, ja sad... Izvinjavam se, da. A, eto, to je nešto što... Bi, zašto bi trebalo izvršiti decentralizaciju, zašto bi trebalo drugačije politički organizovati a, a, državu Srbiju i onda bi tačno mi prepoznali a, i uspešne i neuspešne i ne bi mogao niko da se krije iza politike. Ja nikada nisam bio miljenik Beograda. I meni je drago zbog toga. Ja nikada nisam želeo da idem u Beograd zato što sam rođen na Zlatiboru i volim svoje mesto i trudim se da radim tamo i da razvijam i moram da vam kažem samo jednu stvar, kaže, lako je njemu ima Zlatibor. Mi kada smo došli na vlast, budžet opštine Čajetina je bio 200.000 evra. Budžet opštine Čajetina sada je 5 milijardi dinara. Znači sa negde 3,5 milijarde je gotovinski, ono što se u prihodu je u budžetu i još imamo negde a, milijardu i 500 miliona a, što se odradi kroz kompenzacije. Znači, a što to... radite sa tolikim parama? Moram da spitam, jer u Valjevu kažu da imaju ima nekdo oko 3,5 milijarde para. Vi imate pet. E, kako to... Kako utrošite tolike pare e, ovdje? <laughs> sad je to pitanje za, va, za vaše građane. Vi da postavite na vašim Uh, predstavnicima vlasti, kako to da opština sa 14.000, ne punih 15.000 stanovnika... Uvijek će imati zlatni područje, ste vi malo prerešili. Uh, zaradi toliko novca, vi, znači, uh, mi manje zaposlenih imamo, uh, opština smo i manje su, manja su primanja, Prosečna Ali. plata u učajati uh, sto... Je Ali uh, opština ima 14.000, 17.000? 15.000 cela opština. Ali u šest puta ste manji. Eto, manju. to je... To je nešto, a, zamislite koliko resursa ima i potencijala ovdje. Da to stavite, sigurno a, Valjevo ima više potencijala a, od Zlatibora. To je garantovano od opštine Čajetina. Ali pitanje je da li vidite sve svoje resurse koje ste stavite u funkciju, da li ste sposobni, da li je dobra namera, a da li imate znanja. Kako, to vama kako pa, je to vama uspravo da dignete 200.000 evra, sad koliko je to? To je 40 miliona. Pa preko... Nije ni toliko. Pa ne eto kažem, sad je 200 puta, znači dajte neko da, da kaže da je 200 puta uvećao više. budžet. Znači i više. Da, znači, ali mi smo radili nesebično. Mi kad smo došli a, na vlast, ja evo to otvoreno kažem, mi smo se radovali a, da, smo, da smo osvojili vlast. Ne, mi nismo osvojili vlast, da, nego, i to ja volim stalno u šalju da kažem, da je to nešto bilo dobro, meni sigurno pripalo ne zato što su ovi moji prethodnici znali da su sve upropastili, devastirali, znači ostavili ogromne dugove, znači privatizacija, preduzeća, stavo život tada. I mi smo krenuli da radimo, Prvo ste morali da donesete odluke o naklju iz uređenja građevinskog zemljišta, plansku dokumentaciju, da motivišete zaposlene da rade, da, da im kažete da moraju da dođu u 7 sati na posao, da odu u 3 pa da ostanu i popodne. Znači ogroman a, trud i rad je potrošen da se prvo a, srede, urede institucije i da se uvede red kao u privatnoj kompaniji. Kad razmišljate kao da je imali to... Sva koga je da nema ikad. Pa vidite, ono što je bilo, kadra, bi bi tek trebali da imate problem. Pa tek sad i naravno da ima problema u maloj sredini teško možete da nađete ljude, ali ja vam kažem da nas nekoliko Uh, bi svere politike non stop radi. Znači, znači vi ste zapeli i ovi za vama da, pa, ko, pa, pa dok ne se stigli. Vidite, moj telefon je non stop uključen. Mi smo mobilni 24 časa. Nema subote, nema nedelje, nema popodne. Znači nema onog da završite danas radno vreme u 3 sata i isključite telefon i odete na zimovanje, letovanje. Ja vam kažem da 15 godina nisam bio na godišnjem odmoru. Ovo što predsjednik... Ličite na Ne, des, ovo što, što predsjednik Aleksandar Vučić kaže, priča o tome da puno radi, ja taj život živim. Znači, tako živi predsjednik opštine Čajetina i evo rezultate. Predsjednik rezultata. Predsjednik države a, malo karikira i i priča, a, mi nemamo a, vremena da se bavimo a, nekim drugim stvarima, nema a, nekog hobija, nema izleta nema, znači najviše trpi porodice i oni ljudi koji nas najviše volim, ali vole, ali zato postoji uspeh i taj novac koji smo mi ubrali od naših investitora i moram ono malo prešto sam propustio da kažem, ovdje je uložen ogroman privatni kapital. Mi nismo politički projekat, rekao sam i sada, a mi nemamo taj komfort da možemo lagodno da se ponašamo, jer ako nama jedan investitor, uplati a, negde 10 miliona evra a, za parcelu i za komunalno opremanje, a vi ne možete da kažete neće ga primiti danas ili neće mu rešiti problem ili nema vode. Kaže, a, gospodine predsjedniče, ja sam vama platio 5 ili 10 miliona ili milion evra Hoću da imam i vodu i struju i asfaltiran put i izneto smeće, da me dočekate, da imate kulturni taj zabavni život i znači sve to a, nas nekoliko radi i pokazujemo da je moguće. Sada, kažem, šta je to program i zdrave Srbije, šta je program za oporavak Srbije da političari rade? Znači, mi ako smo prihvatili svoju odgovornost i funkciju, pa ne mogu da shvatim da ti političari odlaze na neka letovanja, na Na, na izlete, na, ne znam, bave se nekim sportovima, hobijima. Znači, kod mene to nema. Nema, samo ima, a, znači, a, suvoparan rad, odricanje i to je to. To je, a, znači, a, recept a, za uspeh jedne lokalne samuprave, a naravno i bilo koje privatne kompanije. Naravno, kad tako kompanije. pričate, kao što sad pričate, i rezultat ne može niko da vam porekne. Cifre neumoljive. Ovaj, e gomilali to neprijatelj, gdje srbi, da Srbija ne trpi i one koji su uspješni. Na svu sreću ja ne mogu ništa loše da kažem, mi smo imali i neprijatnih, i sada ima neprijatnih situacija od onih ljudi koji mene poznaju. Oni ljudi koji me poznaju znaju kako živimo i kakav je to odnos i prema biračima i prema politici i prema poslu, prema javnim financijama. Znači to tu nemamo nikakav problem sa onim ljudima koji nas ne poznaju. Imamo samo problem sa neradnicima i sitnim lopovima. Znači to nas negde napada i misle da mogu da prođu i to je, eto par puta smo imali te neke a kato, probleme. Kako sa... definisujete neradnika? S obzirom da pojam je širok, a u, da tako kažem, u političkim krugovima ima takvih. Pa čovek koji a, može da dozvolj priušti sebi da dođe u lokalnu samupravu, da bude direktor, a, da bude ili običan a, izvršilac u javnom sektoru ili u nekom javnom preduzeću ili opštini, znači da danima ne pomeri olovku, znači to je neradnik. Da danima ne pomeri neko smeće koje mu stoji tu ispred radnje, ispred opštine ili ispred javnog preduzeća ili ne da neki predlog kako može to da se reši ili nije aktivan na poslu. Znači to je, a uvek oni dođu tamo, kaže možda nam je mala plata, ali uvek dođu da uzmu taj novac tamo na blagajni. Nikad ne kažu, e pa znate šta, a, ja neću da primim platu zato što ništa nisam radio. I to može, da se uvede u red. Znači, postoje načini kako to rade savremene eh, moderne države Evrope. Eh, mi smo učili, ja moram da kažem da sam imao sreću eh, da na početku svog mandata smo dobili eh, donaciju od norveške vlade i tako da na tim studijskim putovanjima eh, smo polako od njih eh, krali, prepisivali i ugrađivali u naše odluke, ono što može, što je u skladu sa našim zakonima. Tako Evo, da... jedan primjer, moram da vas pitam, kako posluje vaša javna, javna produzeća? a svi su pozitivni, niko nije na teretu budžeta, znači sva ba, naša preduzeća su profitabilna jedino... investiraju ona i svojih sredstava ili investirate vi sa budžetskih sredstava? A, a, investiraju i oni svojih sobstvenih sredstava, investira opština, znači kroz a, subvenciju za nabavku opreme. Mi smo danas naj... Opremeni, možda je jedno od najopremljenijih naših javnih preduzeća. Samo da navedem primjer evo, ovih dana, pored ovih velikih investicija koje smo završili na uređenju Zlatibora, infrastrukture, a, izgradnji saobraćajnica, mi smo negde za deset godina a, uradili 400 km asfalt, kvalitetne asfaltne podloge. Znači, a koliko to... imate para nešto? Moram priznati. Imate para ali, kople. Ali, ali vi kad uložite, vratite, evo ono što je... A, ovdje ovdje imaju opštine 25 puta manje od vas, od prilike, Ali bilo, uh, iste veličine. Postavite vi pitanja koliko se iz budžeta potroši za lične dohodke. Nama a, za lične dohodke je ispod 5%. To, je, to a, su a, svetski standardi. Da opština Čajetina, znači samo od svog budžeta negde je ispod 5%. Pa mi odstvo, bi bili za... ovdje još malo pa bez zaposlenih. Pa... Ako bi držali se tog procenta, to je gotovo nemoguće u ovakvim uslovima. Pa negde, Ali dok... negde oko 60% budžeta ide u investicije. Znači, negde to ovo, ostalo su troškovi... Dobro, zaista imate znači... veliki budžet i za jednu takvu malu opštu. Ali... Zaista je veliki budžet. Ali I sve mora to Moram se priznati, kućete vi kad odmaknete ostalima oko, poješće vas. Pa to nije sreća, a, i mi stalno se brinemo i pričamo o tome, nije sreća da ja samo imam novaca. A upravo da zato koje... ja i kažem, neće znači, baš to tako lako dob... biti. Kažem, to nije dobro da jedna a, lokalna samuprava odskače, ali mi smo pozitivan primjer kako mogu i ostali. E pa vi ste rekli zdrava Srbija, ali kako ozdraviti, evo, ja sam baš rekao, od prilike ako uporedim, pa to je od prilike veličina osjećine ili malo, milionice čak nešto malo i veće izgleda, e, po broju stanovnika, tu su budžeti, a ne znam, mene se stotinama miliona dinara. E, ko tu može dozdravi kako? Jednostavno to je, znate kad ste u bunaru, Izaći iz bunara je veliki posao, onda ste sretni i veseli. A da napreduje tek, znate, kad izađe iz bunara i vide gde ste vi, on bi opet u bunar. Ne, pa dobro, dobro. <laughs> on bi opet u bunar. Ja sam... Lepše mu ne vidi ništa. Ne? Ja sam optimista. Da, znači, ako smo mi mogli da uradimo, a, mislim da može bilo koja lokalna samuprava, rekao sam, Srbija je prebogata opštine su prebogate. Znači, samo treba da stavite te resurse u funkciju. Morate da radite i da pokažete na sobstvenom primjeru da nešto može. Mislim da, da svaka opština sigurno Na, ima potencijala, jer rekao sam da smo mi bili u većem problemu kada smo dolazili na vlast. Kod nas je stao život. Mi a, kada smo došli na vlast a, promenili smo, evo gledamo, podovi stare kancelarije su bile, znači nema planova, nema grejanja, nema ništa, znači a, podigli smo i tiso iz kancelarije predsjednika opštine, neko se na poleđini tisona potpisao 1953. godine. Zamislite da od 1953. godine znači nisu promenili ni i Tison u zgradi opštine. Mi smo to sve morali da kasnije da stavimo u funkciju. Rekao sam a, da nam ne spočitavaju neki ljudi sa strane, kaže dajte da proglasimo parkovima prirode, dajte da zaštitimo, od koga bre štitimo? Znači ne možete da štitite to od svojih građana, pustite to ako ima interesovanja da se gradi na divčibarama, zašto bi mi to zaustavili? Ako hoće neko da investira, A gledajte sad za druge strane. Da su ekološki po, po, pokreti veoma jake. Pa, nije, pa Zlatibor je poprično go, pa da on tako kaže velike su livade. Nije tačno, baš imaju Jedan ima deo, divcija, jedan deo, ja kažem nije, gore, Zlatibor. Nije, pa ja samo i to hoću da vam kažem. Teritorija opštine Čajetina je 647 kvadratnih kilometara. Samo 1,4% od ukupne teritorije je pod građevinskim objektima. Mi od tih 1,4% smo napravili ovaj budžet. Morate da stavite infrastrukturno to da opremite. Moraju divči bare da reše pitanje vode. Moraju da reše pitanje struje, skijališta. Imamo vode, ali ne možemo da je eksploatiš. Imamo e, pa, vode koliko hoćete. Pa eto, vidite, to neko... To neko hoće da, da čuva za sebe. Dajte da stavite, ja sam slušao, polemisali smo a, sa ministrima, pa kaže, nije, ja sam predsjednik opštine Čajetina, šerif, nije njegov Zlatibor. Naravno da nije njegov moj Zlatibor, mi hoćemo da dođu i drugi ljudi da budu naši gosti, pa, da znate investiraju. znate, kad nešto uspe, ljudi bi rado da to preuzmu. Znate, bo, za bogato su trpezu, svi otimaju. Za sirotinsku neće niko. Pa, ne, jeste to, jeste to tako, ali nadam se do sada su uh, naši birači to prepoznavali i uvek su nas nagradili. Za e, ja sam to, upravo to. htio da kažem, kako vam ide politički deo projekta, očigledno da je neki uspeh vas nagnao da bi da tako kažem, preživeli, morali da se uključite u neku političku borbu i neku političku opciju i moram priznati da ste izabrali najtaže rješenje, ići samo. Pa vidite, jesmo, ja sam, teško da ostanete na nogama na, ovom, na ovoj vetrometini i onda prosto kažem, vlast nas je naterala da formiramo političku partiju. Vlast me je naterala da, da se kandidujem za predsjednika države. Nikad nisam ni sanjao, niti gajio iluziju da ja mogu da pobedim na republičkom nivou, već prosto da se zaštitimo od nekih ljudi na lokalnom nivou koji su bili bahati i koristili politiku za obračun sa nama. I onda da se zaštitimo, eto da je drugačije kad kažete ovo je predsjednički kandidat ili kasnije da bi sve ovo zaštitili, formirali smo političku partiju, jedina politička partija koja je registrovana unutrašnjosti Srbije. Na, na, partija na, osnovana u Zlatiborskom selu Ljubiš, odakle je naš poznati pesnik Ljubivoj Ršumović i puno poznatih i priznatih i a, ličnosti danas u Srbiji podržava a, zdravu Srbiju. I nadam se da ćemo mi uspeti, samo a, meni se čini da ćemo opet ista situacija biti kad bude ovo došlo do a, kraha potpunog da će pripasti opet zdravoj Srbiji jer opet kažem da je ovo nešto dobro Zašto meni mislite pripalo mislite da će doći do da, potpunog kraha. Pa ovaj sistem je neodrživ. Ovaj sistem je neodrživ, ne možete vi a, sa realno kad pričamo sada evo a, kaži, a, kako ta neka floskula a, postoji a majde svi da se učanimo u Srpsku naprednu stranku i imat ćemo posao, bit ćemo negde na nekim javnim funkcijama, dobijat ćemo poslove na tenderima i kaže mi, li to sreća, znači ako je to rešenje, ajde se učanimo svi u zdravu Srbiju. Hoćemo li svi da se zapuslimo u javni sektor? Hoćemo li svi moći da budemo direktori? Hoćemo li svi moći da uzimamo procente na javnim nabavkama? To, nije, to je neodrživo. Da vi samo činjenicom da ste čan SNS-a, da možete da ostvarujete neke privilegije, da možete da se pojavljujete na medijima, da pričate hvalospeve. Ja mogu da kažem, ne, nije to moja konstatacija, a, nego međunarodnih institucija. Znači, mi smo dobijali priznanja za a, inovacije u turizmu na Oksfordu. Znači, to da dobijete je stvarno veoma teško, ali a, ja ne mogu da, da kažem za sebe, ja ne govorim to sam, ali a, ta neka stručna javnost kaže da je a, jedna od najuspešnijih lokalnih samuprava prema svim parametrima koji se uzimaju za vrednovanje jedne a, lokalne samuprave. Ako mi to možemo da napravimo, zašto i drugi ne bi mogli, ali mora a, nesebično to odricanje, morate da prekopirate i da ponudite nešto što može da, da popravi stanje i standard ovde u Valjevu, u Osečini, u Kosjeriću ili u ovom delu Srbije. Pa dobro, ja vas upravo vraćam sad na jednu priču koja e, ipak provejava. Baviti se politikom je mnogo lakše kada iza sebe imate resurse, imate novac. Upravljati, kao što vidite, sad mnogo je lakše kada imate novac nego kada niste imali, ali pokazali ste da može nekako da se iz toga ispliva ali očigledno da ljudi traže prečicu. I nisu baš tako, da tako kažem, mazohisti kao što ste vi, kao što ste rekli da radite po ceo dan i tako dalje. Htjeli bi oni dodu u neku državnu službicu, da odrade svoji sedam sati, da prime neku naknadu, da imaju subotu i nekdelju, vikend, praznike, puno toga konfora koja je objektivno ako čovjek hoće da mnogo toga napravi, ne mu se bi da prvišta. Pa vidite, ja to volim da, da kažem, san svakog političara iz unutrašnjosti jeste a, da se kandiduje da li za poslanika, da li za nekog direktora, da se dokopa poslaničke klupe u Beogradu ili stane u Beogradu. I te ovi beogradski mangupi dobro znaju i malako na taj način smire, kupe a, ljude iz unutrašnjosti zato što znaju da je njihova težnja da ovde samo naprave rezultate i da se dokopaju tih nekih funkcija u Beogradu. A u Beogradu je po njima lagan život i u Beogradu su i veći lični dohodci i mogućnost da napredujete, mogućnost sutra da školujete decu ako su mladi u pitanju mladi političari. Ja kažem za sebe, sve svoje velike poslove sam završio pre nego što sam ušao u politiku. Meni ništa ne treba, ne može niko da me kupi, ne može niko da me uceni i ono što je najbitnije, mi nikome ništa ne dugujemo i ne moramo ništa da uradimo u politici. Ja ovečeras kad budemo dole otvarali kancelariju, ja ću to našim čanovima da kažem da znaju da mi ništa ne moramo da uradimo i ništa nikome ne dugujemo. Znači, to je velika stvar da vi ulazite u politiku kao nezavisna ličnost, potpuno samostalna ličnost i da možete da sutra kažete ovo nije dobro. Ja sam u nekim i ovim prethodnim partijama, zato što sam imao svoj stav iznosio, te stavove da nije dobro centralizovati sve ka Beogradu, to nije dobro ni političkim liderima. Jeste u prvom momentu, kada dolaze na valast, oni misle na ako imate taj novac iz unutrašnjosti da imate i moć. Međutim, a, vi na taj način radite, pravite negativnu selekciju kadrova. Evo, a, imamo slučaj da a, stavite tamo a, plakat a, predsjednika partije i ovamo iza toga može da bude bilo ko koga god hoćete vi možete da stavite, ali pitanje je sada zato što on nije bio istaknut na, na toj listi i nije bio u prvom planu. Relativno nema odgovornosti. Ako Kriju si vas se... dobro razumeo, vi se zalažete za promjenu izbornog sistema, jer tako se tako samo je. tako može doći do decentralizacije. A moram da ja sam obele ovde pričajući sa mojim gostima i moram priznati da u zadnjih 30 godina svi su protiv ovog izbornog sistema, ali nikoga ne Pa vidite, ja a, sam a, sedmi put izlazim na izbore. U svim izbornim a, a, sam bio, a, po svim izbornim zakonima svaki put sam pobedio. Znači, sa svojim imenom i prezimenom. I pod raznim a, tamo a, ovaj, političkim opcijama, ali a, ljudi tamo znaju, da vi nešto ste uradili, stojite svojim imenom i prezimenom. Ja nemam pravo sada, kažem, posle toliko godina i posle ovolikog ulaganja i obaveza prema građanima, našim investitorima, da na pola puta kaže znate šta, ja neću Mislite sad... Mislite da bi vas... trebalo partije jednostavno obuzati i obuzati, dovesti da moraju da izlože ono što najkvalitetnije imaju? Tako je, naravno, i vi Da ljudi izaberu, znate... mada tu će da se degradira uloga partije, to je pa, dileme. Pa to jeste, ali a, pri kraju a, vlasti svaki politički lider shvati da je grešio. I da to nije održivo. Znači, ba, dobro, prođe to... No, a onda dođe onaj da... drugi i kaže, tek je počeo, pa neće nije da mi... Pa dobro, imate sad, znači imate nekoga, imate zdravu Evo. Srbiju i imate neke ljude, ima Srbija ljudi veoma iskusnih, eto kao i vi što govorite, negde smo i sličnih godina, a, da, da smo prošli kroz taj sistem. Videli smo sve šta je dobro, šta nije dobro I ne treba ma, slušati moja neka poruka. Ne mojte slušati političare šta pričaju i gledajte samo šta rade. I to treba da bude... A, a šta ćemo za neko koji ništa ne uradi? A, a za uze političara? Pa ba, ima sankcija i za to. Znači, ne može da sačeka mandat u četiri godine. Menjajte ga nakon šest meseci. Vidite, svako za šest meseci A Pa ne pa, možemo sad imati taj partijski vertikalo, mm -hmm. ona ga štiti bar četiri godine. Pa dovoljno je da se prepozna a, znači u šest meseci da li neko ima dobru nameru, da li zna ili ne zna. Ja sam rekao u politici neznanje je najveća a, treba da, da bude kazna. Znači da, da kaznimo neznanje. I ne bi više niko se tako lako prihvatio, ne bi niko trčao da a, bude kandidat za predsjednika jer zna kroz a, političku kampanju i tu političku funkciju danas je najunosnije biti političar. Ali ja moram da kažem za sebe, ja nisam političar, rekao se, vi ste, slažem se, ja volim stalno to da kažem, ja sam mazohista. A, moji a, zla, a, zaposleni dole koji rade za 32.000 i mnogo više predmeta odrade nego u ovim a, gradovima su... I tako su, bogata opština pa plati 32.000. Pa ne možemo da platimo zato što ima ta centralizacija i ograničenje lični dohodaka, ne možete ni da primijete, mi smo limitirani brojem stanovnika. Znači, kriterijum za broj zaposlenih je broj stanovnika. Ja moram priznati da u gradskim upravama bar za jedno 70% mogli bi da se smanje ljudi, ali oni 30% treba se plate i bit će to bolje. Samo ne znam zašto to neko ne da. Pa ne da sigurno zato što preko toga, preko tog novca koji se ubira u centrale, taj novac iz unutrašnjosti realno ide u centrale stranke, ne ide Opreći u republički ići. budžet. I opet, ali a, može da se promeni... Mislim no, da marka, plaća neko zonarinu, majte, ne, pa ne, pa, pa, ne pa, naravno, mojte, pa, kakak ka, zonarina može. Pa, naravno da znamo, majte. ali decentralizaciju on može, ja. decentralizaciju može se reši. Vidite, mi Zdrava Srbija ima stvarno jedan fantastičan program. A, mi smo to prepisivali od skandinavskih zemalja, od ovih ne, ekonomskih... Ne primenjiv u Srbiji. Ima Od južnjaka ne primenjiv. Pri, primenjiv je samo da li hoćemo a kako mi da, da Srbiju podelimo po regionima i da podelimo i te regionalne skupštine. Mi bi lakše, vi bi lakše došli do tog regionalnog predsednika sad, jer imate i regionalnu skupštinu i regionalnog tog a, odbornika bi lakše našli. Jer taj na regionu zna pa je a, šta je problem. To je većinski sistem koji smo mi imali. Znači, Pa samo da podelimo... Pa smo ga eliminisali. Srbi... Zdrava Srbija ima tu i rešenje i za Kosovo i za sve ostalo. Kad bi podelili uh, Srbiju na regione, mi ne bi više imali problem Kosova. Ne bi imali u budućnosti problem uh, ha, Raške oblasti. Niste pa niste malo što... previše optimista. Ne, nisam, Aj, nego a, a zašto to može da, da uradi pa može Norveška? Ne, pa možemo mi da uradimo što hoće, malo nije će priznati. Pa vidite, nije baš tako. A mi smo a, prema Evropi ili tim belosvetskim mangupima i hoštaplerima veoma sniskodljivi. I ne treba oni kad shvate a, da su a, toliko sniskodljivi naši političari oni da mogu... Oni nas izlupaju. Da, tako je. Pa Eba. oni nas izlupaju kad nismo dobro poslušni, oni nas izudaraju. Videli smo šta se desilo. A, bez obzira kakav je bio Slobodan Milošević, narod ga je na kraju skinuo. Uh, oni su skupali Srbiju. Bongo političara... Ma, ja, ma tome, zna... Nema tu baš mnogo vijete. milosti. I ovaj to se događa u Afganistanu. Nema tu milosti. Kapital je ne milosti. Pa mi, mi ne treba da se upinjemo i da a, pariramo velikim silama. Ja upravo zato samotne... kažem. Kako mi ne napravimo nama, da na tako kažem, prigodnu Srbiju, Naravno. I vi dobro znate da mi pripadamo tim južnjačkim narodima koji nisu baš previše vredni, a Bog im mnogo dao. A pa zato treba sistem. Svi su takvi. Ne, ne zato a, treba pa, je dobro. sistem. Francka, ne, mislite li da Francka ima sistem? Ne, ne pa naravno... Pa Oni pa zaš... rade manje od nas. Znači, ali dobro, ali zašto naši ljudi a, kada odu u inostranstvo... Franci, Francko, Portugalci. Z... Pa zašto, zašto naši ljudi kad odu u inostranstvo a, budu tamo priznati? Zašto naši futboleri kad odu ili sportisti kad, a, odu sistem, koji kad odu u taj sistem? Pa ima puno futbolera koji ovdje u našoj reprezentaciji ne naprave ništa ili našim klubovima, ali kada uđu tamo u taj sistem, oni to poštuju i budu jedni od najispešnijih. Dobro, i oni tamo, pa znate kako, lako je biti u sistemu Chelsea, ja da nema ni jednog Engleza. Hoćete znači, kažete da je Engleza napravio sistem? Okay. Pa, pa, a nije im ni trener Englez, nije im ni igrač, nije da, jedan Englez. Ali u tom sistemu... Jednostavno, sisteme... to je biznis. To je ja, pa, biznis, pa, naravno, to je da oni, da u... oni uzimaju pare pa i od nas. Sve je biznis. Pa zato kažem. Sve je biznis. Znači, to zato mi... ja kažem, moramo mi da nekako se prilagodimo tome i da pa, pa, objektivno na jedan odrezit pa nađemo svoje negde mjesto. Da, ja vam kažem, kad pričamo o tome, mi smo najbolji primer. Mi smo napravili biznis na Zlatiboru. Slaži mi smo se, napravili zato sam biznis. Ja rekao, znači, mi nismo... Imate novac, ali znači, Ja, mi, ali to nije bilo lako. Mi smo najveći biznis tamo pravili u vreme korone. Vidite, imali ste problem da pustite Žičaru, pa onda krenuo Zlatibor, ide dobro, bit će još para i ode Žičara na kraju. Evo, ali uspeli smo. Mi smo verovali pa. u to i Da niste radim. imali para, nije pa, su ljudi da će da bude još para. Pa, da, u <laughs> ne, u startu nismo imali. U startu nismo imali. Pa, da vam pa. kažem, neko bi se drugi to uradio. Nije, to, nije tu problem u projektu. Ne, u je ne, Mi smo imali, vidim, tome... mi, mi smo imali puno malo za tu gondolu, znači mila je priča da smo prezadu užili i pravnuke, međutim mi smo verovali u to. Nije to moja ideja, bila Kako da kaže to radi sad, fantastično, ova gondola je otplatila sebe za godinu dana. Ako ovako nastavi gondola radi sada sa 30% kapaciteta, zbog korone, zbog početka, dok se ljudi malo snađu, dok se uhodaju, I ako ovako nastavi, mi ćemo do kraja godine da prevezemo 2 miliona ljudi. Puta 10 evra, to je 20 miliona evra. Znači, gondola nama donosi godišnji budžet, ali trebalo je da se radi, da se bori. Bile su mobe, bili su protesti u Beogradu. Znači, mi smo se borili za svoje. Svako, nismo dozvolili da neko dođe iz Beograda koji ima neke bilo kakve interese sa pozicije ministra. Ministri nisu na izborima. Njih je neko postavio tamo. Mi to ne poštojemo. Znači, zato što nije bio na izborima kao ja. Kad bude na izborima kao ja, ja ću da poštujem ono što narod a, kaže da je u redu, ali većina tih ministara bi htjela da ostvari neke svoje lične interese, mi to nismo dali. Mi smo se izborili a, za 2213 hektara protiv ministra, državne institucije koja je htjela da to zemljište pokloni privatnom licu. A, to zemljište danas na tržištu vredi 4 milijarde evra. Zamislite, 4 milijarde evra neko je hteo da pokloni, mi to nismo dali, mi smo odbranili. Mi gledamo sada kako a, ljudi lako pristaju na a, a, eksploataciju rudnika, znači tu treba se braniti, to treba da ostane državi Srbije. A, zato se proglašavaju tamo ti delovi. Gdje treba se eksploatiš u rudnici, a, proglašavaju se parkovima prirode. Rudnik može, može eksploatacija, a ne može domaćinstvo. Ne može čovek da gaji a, kao ono što je radio vekovima. Ne možete da proširite svoje domaćinstvo. Mi smo se protiv toga borili. Mi se borimo protiv Zorane Mihajlović, jer ona ne radi u interesu drž građana države Srbije. A to ja, je bilo skoro kod mene. Stavljamo na projekt. Pa evo, kažem, ona pravi zijan i nesreću srpskom narodu. Da se izrazim tako tim kako, starim... Kako, kako. Starim iz... Pa evo, nama je napravila, ako neko sad potencira pod njenim patronatom, se vrši privatizacija elektrodistribucije, proglašavaju se, znači, parkovima prirode, oni delovi tamo gde postoje ti prirodni resursi. Zašto voda da ne ostane nama? Zašto rudna bogasta da ne ostane u nama? Litijum, nikl ruda magnezita. Znači, kod nas je taj rudnik magnezita jedan od, po kvalitetu, jedan od najboljih u Evropi. Zašto da to neka finska kompanija eksploatiše? Zašto da to ne rade naši magnohrom kao što je radio i vekovima? Znači, to je nešto što, ako treba da A ostane počeli smo mi da radimo i bor, pa nismo uspeli ni s borom, ni zbrojimo ni zlato, ni srebro. Sve je bilo malo i odšli smo u besreka. Nije država dobro vlasnik. Pa nije tačno. Nije tačno. Država može da bude a, dobar vlasnik i da gazduje. Samo, ja rekao sam, treba sistem. Treba dobar sistem da se uspostavi. Videćete vi šta će se dešavati. Sada kažu pa da treba... Nije uspio Sovjetski savjez, neće uspjeti mm. ovdje ni Srbija, verujte. Mm. Sve pa ne, je držao pod svojim vijetem, šapom i onda je morao a, da je. Imate, imate mnogo bolje primere skandinavskih zemalja i uspešnih zemalja gde je... Pa ne vadi, ne vadi gde, norveška naftu. Gde je privatno i javno... Ne vadi norveška naftu, nego vade kompanije, ne, velike ne, ne, svetske ne, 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 kompanije. Privatno i javno partnerstvo, ali nisu dali na tržište. Pogledajte je, koja je cena nafte u Norveškoj. Skuplja nego u Evropi. Oni znaju da štite svoje resurse. Znači, to je nešto što a, ostavljaju za da, sebe. Odreška bi Mislim. bila skromna i siromašna ribarska država sa malo vikinga koji bi išli da dobro, okolo uzmu nešto, dobro, da, nisu, da nisu našli naftu. Vidite, a mi ne naftu. Ali vidite, kad su, pa i mi a, nismo imali gondolu, pa imamo sad. Mi smo to radili iz kredita. Mi a ko je smo napravio gondolu? Riz, građani, investitori. A ne, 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 kupljena? U Francuskoj. Aj pa eto. U Francuskoj. je... to vidite, uvek negde postoji neko ko je dovoljno dobro, ipak pametan nisu, da proizvede nešto što oni, i nama treba. Nisu oni nama Nisam pokloni. ja za tu reku tržištu, ja mislim da država nije dobar nisu, vlasnik. vidite, nije, a, to je... Vidjeli ste šta se desilo posle privatizacije, a, privat, rastureno sve ko zvečarka. Privatno javno partnerstvo. Mi smo napravili jedan a, novi model. Rekao sam da mi nemamo pravo sad kao lokalna samuprava sutra, možda dođe bilo ko na a, poziciju predsjednika opštine Čajetina i da ne dolazi na posao. Pa znate šta bi mu radili oni privatni investitori? Znači, no, vozili bi ga u kontejneru kao što su one prethodnike naše na koji nisu radili ništa, dođu investitori, ubacije ga u kontejner i voze ga kroz užice. A provozaj čovjek. Kroz, kroz užice voze. E, to, e, kada se vrati to... A, da, pa vidite nemo... koliko je va, važno privatno ovaj, vlastištvo. Nema igranja važu... onda, je... nema igranja, idete ali... u kontener. Ako ali... državne bi se mučili, ne... ali natezali dok ne, ne propadne. Može... Ali mora država da postoji, da država... Država ba, treba da bude, pos... normal, da, da bude normalna, mora imati određene nas... resurse, ali da, ne mora baš sve. Sam nisu Nije, nije ona ni... privredno preduzeće, vid, znate. Pa nisu naši, ja nemam ništa protiv a, privatne inicijative, ali to neko privatno javno partnerstvo da ostane negde jednim delom država da jedni druge je kontrolišu. Onda ne bi mogo ni ovaj privatnik da se ponaša bakato, a ne bi ni predsjednik opštine mogao komotno da se ponaša. Jer je on odgovoran sutra ako nemate te infrastrukture, na primjer voda, naj, evo vidite koliko danas gradova ima problem sa vodom, koliko problema ima sa smećem, koliko problema ima sa im osnovnom infrastrukturom, znači a, sa strujom. To privatnik neće, tamo gde nema interesom kaže ja neću tamo da učestvujem u tome, ali lokalna samuprava a, mora negde i da gubi. Znači, možda ovi naši putevi sada, koridori koji se rade, ja podržavam to i to je bitno. Sad kad uzmete, neko kaže da nisu oni isplativi, a nema protok saobraćaja da on stvaruje profit. Ali u ovom momentu neće imati. Ali ako, kad se vrate ljudi, u to područje tamo i kada se nasile, onda će imati profit. Ali mora država prva da uloži. E, da će se sa samo naši vratiti, će drugi doći, to je samo pitanje. Ja sam siguran da će se popuniti. Prosto ja, samo ne znam ko će ga popuniti. Ja znam da će kod nas popuniti <laughs> Srbi. Će, na... Evo, ja znam da znam imate obaveze i moram ovo da skratim. Inače, ovaj, evo, imate otvoren poziv do izbora, a posle izbora poneste pare. <laughs> hvala vam. <hvala laughs> Takvi da... su pravila ovaj, političke igre, bar kad su mediji u pitanju. Ali tu smo načeli pitanje medije. Nisu mediji baš toliko ovaj, bitni iz prostog razloga što, kao što vidite, ima ih na hiljade. I minimalizacija svega toga je evidentno pristupna i u medijima treba isto kao i u politici. Pa vidite, i mediji... Proda, mediji gleda ime i prezime onoga ko tamo radi ili ne radi, a koliko ima opreme ili za... To tu više uopšte nije bitno. A, nije, vidite, mediji su centralizovani. A isto ta... A uvek jed, su bili. Jedna, pa dobro, drugačije je bilo dok ste vi imali, a, mogla i lokalna samuprava da bude vlasnik medija. To je bila katastrofa. Pa nije bila. Da, mogli smo da pričamo... Pa dobro, mogli ste to, vi, a zato je. drugi nisu mogli. E. Vi ste iz vlasti mogli, ali drugi nisu mogli. Nije tačno. Znate šta, ja nije. sam ovdje 25 godina i uvek su mogli svi da pričaju. Znači, ovaj, zavisi, zavisi ko je napravio mediji i ko, koliko ko, Da ti koliko ekogramci si... možete da mogu da vas kupe za male pare vidite, ili za velike pare. Ali je privatni jedin. i privatni mediji i privatni ili su ovi elektronski ili štampani. Vi ako sada kada konkurišu, ako im ne date dovoljno novca, on možda vas ocрниje i možda piše o vama šta hoćete, Nemojte mu se zameriti samo, ali on će za 50 evra da priča o vama šta god hoće. To nije dobro. Znači, kad pa, dođete u situaciju da i oni moraju da obstanu. Loši ja ljudi, loši ljudi isto to rade u politici. Za na male nako, pare isto vas su crne. N, naravno. Ovaj, tako je i kod nas, ali verujte, to, ali, nisu, to nisu mediji. Ali to je pitanje... To nisu mediji, to su pamfleti. Ja sam, I to su, da tako kažem, neki ljudi koji jednostavno... Ja sam to osetio na svojoj koži. Da, opet da se vratim na ministarku Zoranu Mihajlović, koja organizuje konferenciju za štampu u zgradi vlade ili se pojavljuju poslanici vladajuće ovaj, partije u skupštini i pričaju o meni. Da sam lopov, kriminalac, da sam osuđivan, a ništa od toga nije tačno. Ja, to cel, te, cela Srbija gleda, a meni ne daju mogućnost. Da znači, mište kad neko u zgradi vlade kaže da, da je neko lopov. Znači, i to bez ikakve odgovornosti. Znači, da je neko osuđivan. Nikad nisam osuđivan. Nikad nisam i bio pod istragom. Znači, ali neko kaže, vidite, ona je tamo, a ona prodala, poklonila privatnom licu 4 milijarde evra i dalje ostaje na vlasti. A ja samo zato sam lopov što sam rekao. Znači, ja imam jednu to... dobru osobinu, sve volim da pitam i proverim. Ona dolazi uvek mene, ja ću joj pitati. Slobodno je pitajte kako je završeno. Evo, na to. vama a ostaje ja mor... otvoren poziv da slede... dođete. A za sledeći, evo, a, nismo planirali da ćemo o tome a, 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 pričati, ja ću vam poneti rješenje gde to stoji. Ne treba da ne da rješenje. Da je ona potpisala. Evo vidite, znači. ja nemam papire, ja mrzim papire. Ali da vam pokažem samo to rešenje, da vidite, može ona da priča šta da to nije, a to piše tamo da se 12 i 200, da, da 2213 hektara se prenosi na privatno lice. Evo vidite, ja mogu da pričam i s jednim i s drugima, i s vama znači. i sa njom, i meni je sve u redu. Najbolje je bilo da je pozovete da pričamo ja i ona. <laughs> znači, A, ne mogu da obećam, da, mogu da obećam da ću možda da pitam, ali ne mogu da obećam da će doći. <laughs> Hvala vam puno. Hvala i Evo, poštovni čuli ste kako treba da izgleda zlava Srbija, pomeri zave Srbije i njenog predsjednika Milona Stamatovića. Do nekog drugog viđenja mi ga pozdravljamo i idemo dalje sa našom emisijom.